To mi je normalno. Ovo mi je isto normalno. To mi je isto normalno. To mi je isto normalno. Ja razumem sve. Ja razumem sve. Ali groblje u dvorište. Ma da li ste bre normalni bre ljudi bre? Ma da li ste normalni bre ljudi? Gle, ovo molim te. Bože mili. Bože mili. Strašno.